11.7. u 11:07 mi obilježavamo stradanje, genocid nad Bošnjacima u Srebrenici sa skokom bez aplauza. I ove godine smo također to obilježili i dok je Mostara i dok je Skakača, mi ćemo to na svoj način da obilježavamo. Svakako da ovakve događaje treba proširivati i svaka čast, klub Skakača Vodi Mostar je obilježava 26 godina, bez njih, ne znam da li bi se iko ranije ikad sjetio da održi počast, ali dolazi vrijeme isto i kada ovoj djeci trebamo objasniti šta se sve dešavalo ovdje i tako da su jedino kroz ovakve prilike, kada dobivamo čizmu u lice ili usta od nekih koji poriču presude Haškog tribunala i koji čini mi se ponosno su na ono što su radili Srebrenica 11.7.95. ipak trebamo držati budu ovu omladinu da se više Srebrenica nikada nikome ne ponavlja.